Ivan Ivanović Đus na primjeru objasnio zašto. Verujem astrolozima. Ivan Ivanović, poznatiji kao Đus, odlučio se za jednog od dva otpisana takmičara i objasnio koga želi u vili parova. Ujedno, prisjetio se momenta kada su ih posjetili astrolozi i numerolozi, kojima sada definitivno veruje. Mić ima veoma dobru energiju i takvi ljudi nam trebaju u vili. Predviđanja astrologa i numerologa je bilo da će neko sa veoma jakom energijom ući u aprilu u vilu parova. I eto, ipak su pogodili. Želim da Mić ostane, a Janko je jedan dobar čovek, rekao je on. Pored toga, otkrio je i njegov utisak večeri, kada se javila žena iz Podgorice i kaže njoj voditeljka Bojana, imam alergiju, a ona joj uzvrati, vidi se. To je meni bilo plakanje od smeha, otkrio je on.